Poštovani gledaoci, počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Premijer Aleksandar Vučić najavio je danas povećanje plata i penzija i istakao da će Srbija i posle septembra imati suficit u budžetu te da javni dug ne raste. Po njegovoj proceni suficit će biti najmanje 28 milijardi dinara, što je prvi put posle mnogo godina. Navodeći da Srbija više zarađuje nego što troši, Vučić je rekao da će sledeće godine deficit biti još niži. Prilikom otvaranja fabrike tekstila Tibet Moda u Ćupriji, premijer Vučić je rekao da je taj projekat između ostalog, a možda i najviše, rezultat zalaganja ambasadora Turske u Srbiji Mehmeda Kamela Bozaja i turskih prijatelja koji su prepoznali dobar ambijent i dobre odnose i rešili baš tu da ulažu. Dodao je i da će, kada bude završen koridor 10 kroz Srbiju, prolaziti dvostruko više turista, pre svega iz Turske, posebno ukoliko i kada budu dobili viznu liberalizaciju, što se, kako je rekao, može dogoditi u narednih godinu ili dve. Šef srpske diplomatije Ivica Dačić izjavio je danas da ne može biti organizovan referendum o odvajanju Vojvodine od Srbije jer oni koji to traže nemaju većinu u Skupštini Vojvodine da bi o tome doneli odluku. Referenduma u Vojvodini svakako ne može biti jer o tome treba doneti odluku, a oni koji predlažu taj referendum nemaju većinu da donesu odluku ni u mesnoj zajednici, a kamoli u pokrajinskoj skupštini, rekao je Dačić posle razgovora sa šefom poljske diplomatije Witoldom Waszczykowskim. Komentarišući predloge pojedinih sastanaka sa Kosova o referendumu o spajanju Kosova i Albanije, Dačić je rekao da je dobro što su se takvi navodi pojavili jer međunarodna zajednica može da vidi da je Srbija bila u pravu i da je suština njihove politike bilo ujedinjenje Kosova i Albanije. Pripadnici policijske uprave Sremska Mitrovica za 8 meseci tekuće godine zaplenili su oko 85 kg i 1603 komada opojne droge, od čega oko 80 kg marihuane, oko 3 kg heroina i 269 g hašiša, iako su radili u veoma složenim okolnostima. Stanje bezbednosti je vrlo zadovoljavajuće, rekao je danas na konferenciji za novinare u Sremskoj Mitrovici Đura Mandić, načelnik policijske uprave. U 8-mesečnom periodu registrovan je smanjenje broja krivičnih dela za nešto više od 17%, a vrednost oduzete akcizne robe premašuje pola miliona evra, rekao je Zoran Obrenović, načelnik Odeljenja kriminalističke policije. Sutra će na aerodromu Batajnica od 10 do 14 časova biti održan otvoreni dan. Manifestacija koja ima za cilj da popularizuje vojni poziv, ali i da građanima pokaže obučenost pripadnika 204. vazduhoplovne brigade. Majori Milan Žunić i Nenad Stević pozvali su građane da dođu. Istakli su da će za ulazak na aerodrom biti otvorena glavna kapija između Batajnice i Nove Pazove, a sugerisali su da građani dođu javnim prevozom, kako bi gužva bila manja. U slučaju gužvi, kapija aerodroma biće otvorene već od 9 sati, biće izveden letački program, skokovi padobranaca, a na stajnici će biti izloženi avioni i tehnika kojom raspolaže ova jedinica Vojske Srbije. Ulaz je slobodan, a Žunić i Stević istakli da je bezbednost čitavog događaja u vrhu prioriteta organizatora. Osnovna škola Simeona Ranicki obeležila je dan škole prigodnim kulturno-umetničkim programom. U pitanju je jedna od najmlađih osnovnih škola na teritoriji opštine koja nosi ime po svešteniku Simeonu Aranickom koji je živeo u Staroj Pazovi. Direktorka škole Slađana Bursać istakla je da je škola u prethodnom periodu učestvovala u nekoliko značajnih projekata koji su doprineli unapređenju rada ove obrazovne institucije. Na samom kraju obeležavanja dana škole dodeljene su zahvalnice uspešnim učenicima, njihovim roditeljima, ali i preduzećima koja pomažu samu školu. Sutra i u nedelju počinje nova košarkaška sezona za klubove iz Staropazovačke opštine. U prvom kolu druge lige grupa B košarkašice Stare Pazove će sutra igrati u Bačkoj Topoli protiv Topolčanke, a Jadran će u Golubincima dočekati Hajduk iz Kule. Na startu prve regionalne lige grupa Sever u Staroj Pazovi će sutra igrati košarkaši Stare Pazove i Hajduka iz Kule, a u Novoj Pazovi Nova Pazova i Dunav 2014 iz Apatina. Počinje i prvenstvo u drugoj regionalnoj ligi grupa Jug. U Novim Banovcima će se sastati omladinac sa Banatskim Novim Selom, Jadran iz Golubinaca će igrati sa Partizanom u Šidu, a utakmica između Vojke i Dinama iz Pančeva je odložena.
Fudbaleri Omladinca igraće sutra u Novim Banovcima u osmom kolu Srpske lige područje Vojvodina protiv TSC-a iz Bačke Topole. Dunav i Starih Banovaca će se u Temerinu sastati sa Slogom, a Radnički iz Nove Pazove će igrati u Prigrevici protiv Bratstva 1946. U opštinskom derbiju osmog kola Vojvođanske lige Grupa Jug u Staroj Pazovi igraće Jedinstvo i Hajduk 1925 Podunavac iz Belegiša, a Sremac iz Vojke će biti gost Veternika. U osmom kolu Sremske lige u Golubincima Jadran će dočekati ekipu Ljukova. Vreme će sutra biti sunčano i veoma toplo. Duvaće slab južni i jugozapadni vetar. Minimalna temperatura 13, najviša dnevna 26 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.